Gradonačelnik Bijeljine Mićo Mićić i njegova supruga testirani su na virus korona zbog sumnje da su bili u kontaktu sa zaraženim osobama. Oni će naredna dva dana provesti u bolničkom karantinu u Bijeljini. Komandant štaba danas nije ovdje, on je izrazio želju da se testira, odnosno bio je u kontaktu sa nekim sumnjivim koji imaju u stvari simptome na COVID-19. On je danas testiran, bit će u bolničkom karantinu zajedno sa suprugom. Da vas informišem da je on se danas javio u infektološku ambulantu sa namjerom da provjeri da li je pozitivan na COVID-19, jer je kod njega epidemiološka anamneza pozitivna, bio u kontaktu sa osobama koje su inficirane COVID-19, tako da je gradonačelnik zajedno sa svojom suprugom testiran danas i nalazi se u bolničkoj izolaciji do dobijanja nalaza, onako kako procedure i protokoli nalažu za pacijente koji postoji sumnja na infekciju COVID-19. Na pitanje novinara kakva su daljna postupanja sa gradskom upravom i velikim brojem medijskih radnika koji su svakodnevno bili u kontaktu sa gradonačelnikom, sa sjednice gradskog štaba rečeno je da se čekaju smjernice o daljem postupanju. Mi ćemo svakako izvršiti konsultacije sa epidemiološkom i infektološkom službom i dogovorit ćemo se o daljem smjernicama. U Bijeljini je trenutno 75 osoba u kućnom karantinu, 11 u bolničkom, a i dalje 5 osoba pozitivnih na koronavirus. Čekamo 13 rezultata u narednom vremenskom periodu. Kliničko stanje svih osoba koje se nalaze u kućnom karantinu je sasvim zadovoljavajuće, a febrilni su bez neke posebne simptomatologije. Pod nadzorom u Bijeljini nalazi se 1041 osoba, sva tri karantina su u funkciji, obezbijeđeni su zdravstvenim osobljem. U novootvorenom karantinu u sali osnovne škole Vuk Karadžić smještene su 4 osobe.